zajednice, ona se uglavnom pojavljivala u trenucima kada smo mi u kontraofanzivama potiskivali muslimane i Hrvate, pojavljivala se kao njihov zaštitnik, nažalost, što je tako jer često se događalo da su muslimani ofanzivali, da su Srbi ugroženi, a oni nisu adekvatno i na vrijeme reagovali. To se desilo recimo na području Srebrenice, mi smo došli na sam grad, vidjeli smo ga kao na dlanu, mogli smo da ga, što bi rekli, vojnički polupamo artiljerijom, međutim to nismo radili iz prostog razloga što je dole bilo mnoštvo civila, žena, djece, ne mogli tako dalje. A u sam grad nismo ni ulazili jer smo svo vrijeme morali da jednostavno poštujemo određene političke dogovore i političku volju našeg državnog rukovodstva. Prilikom boravka oko Srebrenice, general Morion je ušao u grad, počela je evakuacija ranjenika, navodno, mada se ispostavio prilikom prvog konvoja koji sam od 7 kamiona, koje sam ja lično pregledao, bila su samo dvojica ranjenika, ono što je bilo ljudi sa područja drugih opština, ne srebreničkih, nego Bratunca, Vrnike, Kalesije, Lasenice i tako dalje, koji se zadesili u tom, na tom području, koji su ovi Srebrenice rješavali tog balasta socijalnog, znači nezbrinuti ih, koje trebalo nahraniti i smjestiti i tako dalje. Mi smo pomagali prilikom pretovara iz kamiona, obezbeđivali da ne dođe do neželjenih incidenata, imali smo, tako kažem, jednu izuzetno korektnu saradnju. Krajem jula, posle žestoke ofanzive muslimana da presjeku koridor kroz Brčkog, mi smo zajedno sa snagama krajiškog korpusa učestvovali na proširivanju koridora. Istovremeno je na Sarajevskom ratištu trajala operacija Lukavac 93, operacija kojom se željelo spojati teritorije sarajevsko-romanijskog područja sa hercegovačkim područjem. Pošto je akcija Lukavac 93 trajala već mjesec dana i ljudstvo je bilo premoreno, mi smo upućeni na ispomoć sarajevsko-romanijskom korpusu. Krenuli smo iz Posavske ravnice put Igmana i Belašnice. Sam taj put bio je skopčan sa nizom opasnosti. Preko veoma teškog terena sa Jahorne smo se spuštali do Sarajeva i usput smo susretali jedinice koje su se smjenjivale, tako da je put trajao više od 15 sati. I sam prolazak kroz Sarajevo bio je veoma rizičan. Dio tehnike je kroz Sarajevo prolazio noć bez svjetala jer su nas sa brda mojmila gađali snajperisti protivavionski topovi i minobacači. Prolazili smo u intervalima od 10 minuta. Mi smo došli u završnu fazu operacije Lukavac 93 da pomognemo ljudstvu koje je bilo premoreno nakon borbi koje su trajale više od mjesec dana i da pomognemo u omeđavanju granica Republike Srpske. Trenutna dnevna politička situacija je bila izuzetno komplikovana, jer je bio veliki pritisak Amerike i Ujedinjenih nacija da se obustave dejstva. Avioni NATO su svaku minutu nadlijetali naše položaje.
U prvoj fazi smo radili na Igmanu i falilo je oko 1800 metara da se spojimo sa Iliđom, međutim zbog pregovora u Ženevi bili smo prisiljeni da se povučemo, a UNPROFOR je posjedao naše položaje. U drugoj fazi smo vršili ispravljanje, odnosno peglanje granice i to se dešavalo u reonu planine Treskavica i Bilašnica. Također i za vrijeme vašeg boravka u okolini Sarajeva na Igmanu, Bilašnici i Treskavici, saradnja sa UNPROFOR-om je bila korektna. Istina, i tom prilikom oni su nas zaustavljali, odnosno stavljali se na liniju razgraničenja, i jer smo i tu mi bili u ofanzivi, mogli smo da ih potisnemo, da zauzmemo mnoga mjesta, mogli smo da uđemo i u sam grad, odnosno u dio Gogošće, da se spoji Iliđa sa ovom kasindolskim dijelom. Međutim, kao što znamo, tadašnja politička situacija je bila takva da je bilo naređeno da se mi povučemo. UNPROFOR je za nama posjedao, mi smo se povlačili, izvlačili, oni su posjedali određene položaje. Zajednički smo crtali te karte razgraničenja i tako imali smo izuzetno korektnu saradnju. Nakon naše povratke sa područja Sarajeva, Osmani su ponovo pokušali da presijeku koridor u Kovinu Brčku. Mi smo se ponovo našli u Brčkom, ponovo na onim istim položajima sa kojih smo otišli 92. julu, odnosno junu, i zajedno sa Krajišnicima, Posavcima, učestvovali u odbrani koridora. Tom prilikom i prilikom sloma